Ljubitelji pasa rase Nemački ovčar u nedjelju će imati priliku da uživaju jer će Stari Banovci biti domaćini prve specijalizovane izložbe pasa pomenute rase. Početak je zakazan za 9 časova na terenu pored stadiona fudbalskog kluba Dunav. Izložba ima međunarodni karakter jer pored Srbije dolaze i psi iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Mađarske, njih čak 120. Uz podršku opštine Stara Pazova, turističke organizacije opštine i javnih komunalnih preduzeća, organizator je Kinološko društvo Srem Istok Novi Banovci, a ispred Istog za radio televiziju Stara Pazova govorila je Aleksandra Ivanišević, predsjednica društva. Ja sam odrasla uz Nemačke ovčare, samim tim smo počeli sa odgajivačnicom, počeli smo sa treningom, obukom, dresurom pasa i uz predlog Kinološkog saveza Srbije da organizujemo tu izložbu baš onako kako dolikuje, dobili smo predlog da to budemo baš mi. Na taj dan izložbe dolazit će delegati Kinološkog saveza Srbije i trojica eminentnih sudija koji će organizovano, znači po našem zahtevu, ocenjivati u zavisnosti koji razred pasa. Katalog se sastoji iz klasifikovanog broja, ajde tako kažemo, po starosti se klasifikuju psi, po polu, mužjak, ženka i po varijatetu dlake. Tako da će sudije imati taj zadatak da izaberu 3 najlepša psa u svakom od razreda. Birat će se najlepša odgajivačnica, birat će se grupa potomaka, birat će se na promotivnom karakteru najbolji mužjak, najbolja ženka i najlepši pas izložbe.